Poštovana predsjednice, poštovani premijeru, poštovani srpski član predsjedništva, drage kolege. Imaš dva metra od mene, dobro. Čuje bolje. L2. Pa da, bolje čuje. Ajde. Eto, javno. Svakako. Znači, što se tiče trenutne situacije, evo ja ću kratko povezati to samo sa prošlom sedmicom, da u posljednje tri sedmice imamo skok broja lica koja su zaražena, koji rapidno raste.